Omladinska grupa Omladinskog resursnog centra Tuzla otvorila je javni poziv za prijem novih članova. Kako bi saznali više detalja o pozivu, ali i radu samog centra, u naš jutarnji program smo pozvali Amilu Selimbašić, koordinatoricu Omladinske grupe, kojoj želim dobro jutro i dobrodošlicu. Dobro jutro i vama i hvala vam na pozivu. Na početku da čujemo do kada poziv traje i kome je zapravo namijenjen. Poziv je namijenjen svim mladim osobama. Kad kažem mladim, u skupinu mladi spadaju ljudi od 15 do 30 godine. Poziv je otvoren do 3. decembra, to jest do kraja ove sedmice, pa vidjet ćemo šta će biti posle. Da, ima li već prijava? Pa s obzirom da smo poziv raspisali u prošli četvrtak, već je 30 prijavljeni, tako da smo poprilično zadovoljni brojem. Da, postoje li određeni evo preduslovi da bi neko postao član Omladinske grupe ORC-a Tuzla? Pa ja sam u razgovoru sa dosadašnjim koordinatorima Omladinske grupe razgovarala i većinom su bili preduslovi neko dosadašnje iskustvo u nevladnom sektoru. No, međutim, moje mišljenje je da, na primjer, mladi koji su u srednjoj školi, oni trebaju neki početak. Svi smo mi imali neku organizaciju kad nismo imali apsolutno nikakvog iskustva. Tako da će u svakom slučaju biti presudne i godine, a i sama ta aplikacija kako je ispunjena. Mislim da dovoljno možeš reći o sebi u par pitanja. Dakle, možemo reći da je broj mjesta ograničen, jel? Ili? Pa, u svakom slučaju. Da. Birat ćemo jedno od najboljih. Evo, šta je ono što ih očekuje kada postanu članovi grupe? Pa ono što ih očekuje, ja uvijek kažem, prvenstveno dobro druženje. Jer ako se osobe ne osjećaju ugodno u tom svemu, onda nema smisla ta cijela priča. Osim toga, mi već poznato pišemo projekte. Mogu reći da smo generalno jedna od najaktivnijih organizacija u tu zakone i najaktivnija. Uvijek smo u nekim projektima, radimo ulične akcije, putovanja, seminari. To je ono što može očekivati svaka osoba od Omladinske grupe kad nam se priključi. A što vi od njih očekujete? Očekujemo prvenstveno zainteresovanost, aktivnost, inovativnost. To je ono glavno što jedna osoba treba da ima da bi bila dio cijele te priče. Evo, jeste li generalno zadovoljni aktivizmom mladih u Tuzli? Generalno, u suštini mislim da mladi još uvijek nisu svjesni koliko je sam aktivizam bitan za njih i koliko takav način obrazovanja djeluje na jednu mladu osobu i koliko zapravo mijenja sve način razmišljanja, odrastanje u jednu ruku. Ok je, bar što se Tuzle tiče, ali mislim ono generalno Bosne i Hercegovine da još uvijek nije toliko podignuta svijest o aktivizmu mladih. Evo, kada govorimo o Omladinskom resursnom centru, Omladinska grupa djeluje, ako se ne varam, od 2013. godine, dakle nekih 4-5 godina. Jeste li zadovoljni do sada postignutim rezultatima, aktivnostima? Jeste, Omladinska grupa je oformljena u oktobru 2013. godine i sa dosadašnjim radom mogu reći da smo poprilično zadovoljni. Kao što sam rekla, mi smo jedni od najaktivnijih i bar građani Tuzle mogu primijeti da smo uvijek sa nekim akcijama na ulici, pišemo projekte, realizujemo ih jer većina naših projekata već ono proće. Evo, šta biste to izdvojili što ste realizovali do sada da je vrijedno posebno istaći? Ne smatram da mogu reći da mogu izdvojiti projekat koji je malo vrijedniji od nekog, jer sve to nečiji trud i nečije zalaganje. I sve jedan taj projekat koji se do sad realizovao je bio neka svoja posebna prelijepa priča. Tako da stvarno ono, bilo bi malo loše sa moje strane da ja sad izdvajam neke posebne projekte. Da. Kada je riječ o onome što je aktuelno, šta je ono na čemu radite, možda da najavimo neke projekte i aktivnosti do kraja ove kalendarske godine? Trenutno smo u realizaciji projekta, zapravo u pripremi za realizaciju Mladi za bolju budućnost. Taj projekat je planiran da se realizuje u početkom naredne godine. Tako da još uvijek smo u toj pripremi, onako kraje godine, polako se privodimo kraju, ali se i pripremamo za početak nove. Da. I evo, na kraju prilike još jednom da pozovemo mlade ljude da vam se priključe. Gdje, na koji način, do kada?
Našu prijemu mogu naći, kao što sam rekla na početku, do 3. decembra na našoj Facebook stranici Omladinskog resursnog centra Tuzla. Potrebno je samo da ispune aplikaciju i da je pošalju. Mi ćemo ostalo, mislim, kad prođe određena procedura i biranje, obavijest mlade koji su prošli ili eventualno ove koji ne. Hvala mnogo evo, na izdvojenom vremenu i gostovanju u našem jutarnjem programu. Mnogo sreće pri realizaciji jeli, ovog prijema novih članova, ali i u narednim aktivnostima koje planirate. Hvala i vama. Poštovani gledalci, slušalci, gošća jutarnjeg programa bila je Mila Selimbašić, koordinatorica omladinske grupe u Omladinskom resursnom centru Tuzla.